Umereno je oblačno sa mogućom slabom i mestimičnom kišom. Jutros je u Novom Sadu izmereno 13 stepeni, a tokom dana živo u termometru dostiže maksimalnih 19. Duva severozapadni vetar umerenog intenziteta. Vazdušni pritisak je oko normale. Sutra razvedravanje, pa nas očekuje sunčano vreme i toplije. Očekivana jutarnja 10 stepeni i maksimalna dnevna 23 stepena. Duvaće veoma slab vetar i dalje severozapadnog pravca. Pritisak u blagom porastu. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je u toku veliki broj aktuelnih radova u povrtarstvu. U toku je priprema zemljišta za setvu i sama setva povrća. Zemljište nastirati agrotekstilom, dakle laganim materijalima od polipropilena, ne veće mase od 17 do 19 grama, kako bi zbog ovih nastupajućih hladnih jutarnjih dana sprečili opasnost od eventualnih mrazeva. Sutra stabilno, suvo i sunčano uz temperaturu do 23. podeoka. U subotu blago na oblačenje uz 23 stepena i jak vetar. U nedelju sunčano, a od ponedeljka pogoršanje vremena uz moguće padavine. Obilnije padavine očekuju nas u utorak i sredu. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće utorak sa maksimalnom temperaturom do 14. podeoka, a najtopliji nedelja kada će živa u termometru dostići 25. podeok. A današnja biometeorološka situacija izaziva tegobe kod asmatičara i kardiovaskularnih bolesnika. Razdražljivost, glavobolja i bolovi u kostima i zglobovima moguće su meteoropatske reakcije.